gasiš. Da bi bila dobra da mu da. A? Kako hoće ide polići. A otišao skroz do kraja. Evo, sad stiže. Odem tamo. Ja sam očekivao da izađe ovdje. Kako stiga? Opuca kao voz. A moramo ovog da provodimo. Može? A? Mogu ovog da provodimo. Može da vas. Gdje si ti bio? Gdje, pravio sam krug, sve to. Išao sam 150 možda. A? Gdje si išao malo? Pravo sam išao da sam išao možda na kraju. Gdje na kraju? Koliko kraju? A vama, tamo je. Pravo do pravo puta, gdje si išao? Ja sam bio skoro do ovoga. Zašto baš da sam? Vozio 55, brate, pisalo. Kao stiku. Ne možeš ti ovdje, ne možeš ti. Ajde, Bože, sedi. Ajde ti probam, brate. Dobro, ajde. Ko što snimaš? Ajde, Kako da držim ovako? Udrži kako hoćeš naprijed, samo snimo za grlište. Jednom rukom ću ti zagrlim, drugom. A možda držiš telefon jebote, nebo si toliko ajper jebote, Gdje otac. sad ću držim, ali jednom rukom. A nemoj me zezati. Ajde, pa. Ajde. Ma ne moraš biti na testu.